قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i neka njegov mir i spas naredi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na njegove drugove i na sve one koji slijede dobro su njega dana mabada sallamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Drago braćo, mi dalje govorimo o Rasulu sallallahu alejhi ve sellem kroz knjigu Al-Šifa od uvaženog učenjaka imama Kadija Ejad, Allah mu se smilovao. Večeras ćemo se osvrniti na poslaničku hrabrost, kao što je to i naslovio uvaženi autor, Allah mu se smilovao. I možda je nekad i od hrabrosti da čovjek pokuša da prezentira u jednom predavanju, čak i više predavanja, poslaničku hrabrost, jer kada je život Resula sallallahu alejhi ve sellem cijelo je bio jedan vid hrabrosti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Autor je spomenuo određene događaje koji ukazuju na hrabrost Resula sallallahu alejhi ve sellem, međutim, šta od toga odabrati, šta prezentirati kada je čitav poslanjački život bio ispunjen sa hrabrošću. Međutim, prije nego što se osvrnemo na samu temu, kao što je to radio i autor, pokušao je da definiše šta je to hrabrost. U našem jeziku, bosanskom maternjom, možda je to i poznato kada kaže za određenu osobu on je hrabar, pojmaš šta to znači. Ili da kažeš nije kukavica. Ali autor je to definisao pa je rekao kad je to je pohvaljena srdžba koja je podređena razumu. I vrlo je važno spomenuti da taj osjećaj koji se nađe pri čovjeku, kada hrabrost treba doći do izražaja, da li da bi zaštitio Allahu tebareke ve taala vjeru, da bi zaštitio načela i svjetinje vjere Islama, da bi zaštitio sebe, svoju porodicu, ono što treba da zaštiti, sve se to mora podrediti razumu. Zašto se ovo spominje? Pa zato kada oni govori o definiciji, islamski učenjaci kažu da je hrabrost snaga koja se nađe u čovjekovom srcu prilikom straha ili stvari koje on ne voli, koje mrzi, ili u teškim situacijama ili u novonastalim situacijama koje zahtijevaju da čovjek iznose svoje mišljenje, da ima određeni stav ili da ima određeno ponašanje. Hrabrost je vezana za srce, znači njegova postojanost, njegova snaga. I nije uvijek hrabrost vezana za čovjekovu snagu, za njegovu građu, za njegovu visinu, za njegovu težinu. Jer ćete naći čovjeka kako u istoriji Islama, ali danas u našem vremenu kada mi živimo, naći ćeš čovjeka ili osobu, pa čak možda i ženskog roda koja možda niže grasta i čak više slabije je fizičke građe, znači tijelo je slabio, ali je hrabar. I isto tako hrabrost ne mora uvijek biti popraćena sa snagom, sa borbom, sa suočavanjem sa drugom stranom, sa naoružanjem, ne mora biti. Jer hrabrost se može vezati naravno i za rat i suprotstavljanje dušmanima, ali isto tako može biti vezana za čovjekov svakodnevni život, odnosno za situaciju koja je mir, nije uopšte rat, kao što ćete vidjeti kasnije iz primjera života Resula sallallahu alejhi ve sellem. Jer inače, kada neko od nas ne poima hrabrost onako kako su definisali islamski učenjaci, onda se može izaći iz tih okvira i onda šta možemo doći? Možemo doći do brzopotesti, do nerazmišljanja, do, pa ako se mogli tako izraziti, nekada i do gluposti, čak više može se nekada doći i do samoubistva koje je zabranjeno muslimanu njegovoj vjeri.
ne zahtijeva svaka situacija i isto tako odnos snaga, da čovjek sada treba biti hrabar na taj način da uradi određenu stvar, da rekne određene riječi, da uopšte ne razmišlja o posljedicama. I kada mu kaže zašto si to uradio, kaže ne, ja sam hrabar. Ja nisam kukavica, a druge ljude koji postupaju hrabro, onako kako je postupao Resul sallallahu alejhi ve sellem, on je okarakteriše sa kukavicama. I to se danas dešava. Nije, kaže, rekao određenu stvar, nije uradio, on je kukavica. Šta je ti kaj, ja sam čovjek hrabar? Ne, ti nisi hrabar, nego si ti brzoplet. Jer ti nisi uopšte razmišljao kakve će biti posljedice za tebe, ali čak i za zajednicu koje si ti dio nje. I zato je, znači, vrlo važno da se poima hrabrost onako kako su islamski učenjaci definisali i isto tako da se naša hrabrost podredi sa hrabrošću Resula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno da Resul sallallahu alejhi ve sellem bude nama uzor u tome. Rekli smo da ne mora uvijek hrabrost biti vezana za stanje rata. Pa tako bilježi Imam Ahmed ibn Hibban u hadisu koji je vjerodostojan od Abdullaha ibn Abbasa, određeni događaj koji je vezan za Resula sa osam koji ukazuje da hrabrost može biti u miru. Čak više, možda ćemo mi imati više prilika da kroz normalne okolnosti ili čak više u miru da iskažemo našu hrabrost. Kurešije ili stanovnici Mekke imali su običaj da sjede oko Kabe. Ili se zove to Hijr, znači ono mjesto koje ste vidjeli, koje je ograđeno oko Kabe, oko zida, koje je sastavni dio Kabe, međutim nije, znači ne nalazi se sada u građevini Kabe, koja se zove soba od Ismaila. I tu su imali običaj da sjedi u hladu Kabe. Sjedili bi, razgovarali bi, razmenjivali mišljenje, iznosili svoje stavove, pa ajde ako hoćeš da kažeš neki manji parlament, eto mogo je tako, njivo bi to bio parlament. Sjedili su i onda šta su učinili, šta su radili? Između sebe su se zakleli sa onim što je kod njih najvrednije, to su lažna božanstva. I isto tako se dogovorili, kada dođe Resul sallallahu alejhi ve sellem i uđe na vrata od Mešdžidul Harama i kada dođe između njih, da oni svi koji ima tu, iz različitih plemena, da svi ustanu kao jedan čovjek, priđu Resulu sallallahu alejhi ve sellem i da ga ubiju. Na taj način ne bi porodica ili pleme Resula sallallahu alejhi ve sellem mogla da traži krvarinu, jer je krv Resula sallallahu alejhi ve sellem bila bi raspršana po svim tim plemenima. Od koga sada tražiti kad je ovo iz jednog plemena, ovo je drugi, ovo je treći? Isto tako se ne mogu osvijetiti, ne može jedna porodica ratovati protiv svih stanovnika Mekke. I na kraju to im je bio cilj. Kada uđe Resul sallallahu alejhi ve sellem, ustaće svi kao jedan čovjek i ubiće ga. Fatima, ćerka od Resula sallallahu alejhi ve sellem, došla je kod njega i plakala. I kaže, ocu svom obraćaju se, skupina Kurejša, stanovnika Mekke, dogovorila se tako i tako i hoće da urade tako i tako. I sada neka svako od nas pokuša sebe staviti u tu situaciju. Evo sada ja sedim ovdje i dođem, neko uđe i plače, sav u panska je sušaj, dole ima grupa ljudi napolje, on se dogovori, zakljet se najvećim zakljetima, ti kad izađe dođe ti 20 ljudi, 30, 50 i ubit će. Šta sad ja trebam da pokažem hrabrost i odmah izađem to, ko je to govorio, da bi ja ovdje sjedio, mašao, zikrio, klanio te hetu, mešćiti i tako dalje. Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže Fatimi, donesi mi vode da se abdestim. Donijela mu vodu, Resul sallallahu alejhi ve sellem se abdestio i nakon toga sam. Nema niko sa njim od njegove, od drugova Resula sallallahu alejhi ve sellem, iako da je pozvao, svi bi se odazvali. Sam se zaputio njima i ušao kod njih. Zašto je Resul sallallahu alejhi ve sellem je najhrabrija osoba? Ušao je kod njih i Allah azza ve džele je dao da se toliko preplašili,
da niko od njih nije smio ustati Resulu sallallahu alejhi ve sellem, da upređe, a kamoli da ga ubije. Nisu smjeli da ga pogledaju, oborili su svoje poglede, oborili su svoje glave, tako im je bilo stanje. I onda je došao Resul sallallahu alejhi ve sellem i stao je kod njih, iznad njih, i uzeo je prašine i bacio prema njima. I kaže, prevodilac Abdullah ibn Abbas, ta prašina koga je dotakla od njih, svaki od njih ta je poginao kao nevjernik, u bitci na Bedru je bio ubijen. Što je hrabrost Resula sallallahu alejhi ve sellem? Uopšte nije bio rat. Resul je sallallahu alejhi ve sellem izašao i došao je kod njih i na taj način je postupio i vidite na koji se način odvijala situacija. I sada možete još da tražite te događaje koji su u životu Resula sallallahu alejhi ve sellem, koji imaju u sebi taj epitet da je mir. Čitav mekanski period koji je od 13 godina Resul sallallahu alejhi ve sellem živio u Mekki, šta je proživljavao? Različite vidove iskušenja. Uznemirava ga komšija, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi izašao. Zabranjuje im da klanjaju kod Kabe, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi izašao. Okupljalo se sa svojim drugovima u kući Erkam ibn Erkam. 3 godine je bila tajna okupljanje i dava, nije se bojao Resul sallallahu alejhi ve sellem. Izlazio bi. Ošao Resul sallallahu alejhi ve sellem u Taif da ih poziva. Izlazio bi u vrijeme hađa kada bi dolazili nevjernici, izlazio bi Resul sallallahu alejhi ve sellem i on bi prezentirao davu. Resul sallallahu alejhi ve sellem učinio je hidžru i dobro znate događaje koji su vezani za hidžru Resula sallallahu alejhi ve sellem. I kada su došli u pećinu i kada su došli mušici iznad pećine i kada se obratio Abu Bekru Sidiku radijallahu anhu pa mu rekao: nemoj da budeš tužan, nemoj da se rastužuješ, Allah azza ve džel je sa nama. Vrhunac hrabrosti. I zato kada Enes ibn Malik, Bera ibn Azib, Alija i drugi ashabi opisuju Resula sallallahu alejhi ve sellem, bio je najhrabrija osoba. Alija, Bera ibn Azib i drugi koje nismo spomenuli, kada kažu ove riječi, nije to rezultat emocije. On voli Resula sallallahu alejhi ve sellem ili on u rodbinskoj vezi i on kaže to za njega, da li se to nalazilo pri njemu, nalazilo ne. Ne, ovo je jezda su voli Resula sallallahu alejhi ve sellem, ali ovo je svjedočanstvo. Nakon dugog niza godina života i druženja sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, on je to uvidio. Jer je mnogo bilo situacija gdje on to vidio i kada upita ga kako je bio Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio je najhrabrija osoba. Čak više ti ljudi znaju šta je hrabrost. Da je ga sada neko opisao Resula sallallahu alejhi ve sellem, koji je manje poznat po hrabrosti, možda bi rekao pa ovaj čovjek ni ne zna hrabrost, kako će ga on opisati? Ali ako ga Alija radijallahu anhu i drugi opisu, koji su bili poznati po hrabrosti, pa naravno da je to svjedočanstvo čovjeka koji je ekspert u tome segmentu. Alija je bio borac, on je bio primjer hrabrosti. Kad on kaže za Resula sallallahu alejhi ve sellem da je bio hrabar, znači hrabar je. Čak više ga je opisivao, pa kaže kada bi borba dolazila do vrhunca, mi bi se zaklanjali za Resula sallallahu alejhi ve sellem. Alija, koji je poznat po svojoj hrabrosti, kada bi borba bila u najjačem ili u najvećem jeku, šta bi se dešavalo? Dođu, sklonio se za Resula sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem je bio uvijek najbliži dušmanima. Resul sallallahu alejhi ve sellem je taj bio koji je prvi uvijek napadao. Tako kada oni kažu da je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio najhrabriji, on je zaista bio najhrabriji. Spominjali smo da je Resul sallallahu alejhi ve sellem jedan put ležao ispod stabla, odmarao se kad su bili na putovanju i objesio je svoju sablju na stablo, pa je došao čovjek, izvukao sablju, stao iznad Resula sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu: ko će te sada zaštititi od mene? Kaže mu Resul sallallahu alejhi ve sellem pun samopouzdanja i naravno oslanja na oslanca na Allaha za ove džene,
kaže, Allah će me zaštititi. Naravno, lako je sada ovdje, da kajemo to pokušati analizirati, možda sebe stavljati, ja bi to isto uradio. Pa ne znam bi tako baš uradio kad bi čovjek stavio iznad glave i u svojoj ruci ima neko naružanje, pitan ko će se zaštititi. Pa mu ispada sebe kad mu je to rekao Resul sa sebe, pa kad je on ustao, kada hoće tebe se zaštititi od mene, kaže ti budi najbolji čovjek, znači oprosti. Resul sallallahu alejhi ve selleme, kada se gleda i sa druge strane, taj vođenje rata, kažu da je Resul sallallahu alejhi ve sellem učestvovao u 100 što bitaka, što manji vojnih pohoda. Resul sallallahu alejhi ve sellem je vodio, on je upravljao, uvijek je bio u prvim redovima. I sada može se govoriti o poslaničkoj vojnoj strategiji i da to možda nekad porediš kad se to dešavalo kod nas, kad je istureno komadno mjesto, možda neki par kilometara od prve linije. Resul sallallahu se uvijek bio tu. U 100 bitaka koje ga i manji vojni pohoda, pa uzmeš bitka na Bedru, na Uhudu, događaj vezani za Handak, i dobro znate šta je se to desilo, došli su svi saveznici iza leđa munafici i sada u jednom trenutku dođe se, kaže od Božih poslanica u bitku na Uhudi, ošati je trećina vojske kada se povukli munafici, tu treba da se pokaže hrabrost, odnosno da srce tu bude snažno, da čovjek ostane smiren, da ga ne nadvlada panika. Ili kad dođemo i kaže, evo, svi su se sakupili ovam, svi su preko Hendeka, svi su došli ovdje, žele da te napadete, ubiju. Bitka na Tabuku koja je daleko isto od Medine, kilometrima, odnosno stotinama kilometara koja je daleko. Bitka protiv munafika, bitka protiv samih nevijenika i tako dalje. Sve je to Resul sallallahu alejhi ve sellem upravljao i uvijek je pokazivao vrhunac hrabrosti. Pa tako se prenosi u hadisima koje bilježi ima Buhari, Muslim i drugi, u događajima vezani za Hunejn, koji su vama dobro poznati. Kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem oslobodio Kaabu i kada je se zaputio prema Taifu i kada su mu došle vijesti da je se Havazin, plemen Havazin, iskupio i želi da napadne Resula sallallahu alejhi ve sellem. Resul sallallahu alejhi ve sellem je krenuo sa vojskom muslimana u kojoj se nalazili i veliki broj ljudi koji su primili sada islam, tek jučer, koji su bili stanovnici Mekke. I u tome kontekstu ima nije ojačao njihovim srcima. I kada su krenili prema Havazinu koji su im pripremili zamku, klopku, pustili su da uđu u klanac i kada su ušli u dolinu, onda, pošto su bili vješti strijelci, sve su ih gađali. To sad kad bi preveo na naš jezik, znači ljudi stavili snajpere, ubi. I šta se dešava? Ovi koji su ušli prvi i koji nisu bili muhađiri, ensarije, šta se dešava? Dešava se pometnja. I povlači se muslimanska vojska. Povlači. I to je jedan čak možda ili jedan od rijetkih slučajeva gdje broj ili gdje su muslimani bili brojčano jači ili više ili mnogobrojni od svoga neprijatelja, ali su u početku bitke izgubili. Zašto? Pa je ovladalo to samodopadanje. Rekli su danas nas niko ne može pobijediti koliko je nas. Jer je pobjeda od Allaha azza wa jalla i ona uvijek vezana za iman. Naravno da se moraju vršiti ili moraju se činiti ezbabi, ali pobjeda od Allaha tabaraka wa ta'ala. I šta sad se dešava u tome trenutku? Resul sallallahu alejhi ve sellem se nalazi na svojoj jahalici koja je bijela mazga. Nije konj, Resul sallallahu alejhi ve sellem se nalazi na njoj, oko njega se nalazi grupa njegovih drugova, između koji je Abbas, njegov amidže Abu Sufjan, koji je sada primio tek islam. I sada ljudi se povlače, idu nazad. Šta radi Resul sallallahu alejhi ve sellem? Svoju jahalicu usmjerava prema neprijatelju. Ljudi, ovamo, Resul sallallahu alejhi ve sellem prema neprijatelju. Zašto je bila ta jahalica? Kažu islamski učenjaci, zato što se ne može pobjeći sa bojnog polja
na magarcu ili na mazgi. Ne možeš pobjeći, kako će pobjeći? Hajde je bio konj, pa možda bi mogao pobjeći, ali konj je brz. Ali na magarcu ne možeš pobjeći, tamo koliko ne ide ni jedan na sat. Ne možeš. E zato je upravo ta bila, znači to je kajmo vrhunac hrabrosti, ne može se pobjeći. Nema bježanja. Ovo je moja jahnica i nema se gdje pobjeći. I čak više Resul sa svem usmjerava je prema dušmanima. I kaže, Abbas drži za uzdu, a Ebu Sufjan drži isto tako za jahnicu, vuku nazad. Jer kako je rekao Abbas, ja želim da Resul sa svem požurije prema tamo, kućeš. Viš da se svi povlače nazad, kućemo mi naprijed. I Resul sallallahu alejhi ve sellem, da bi ojačao moral muslimanske vojske, šta govori? Kaže im, ja sam poslanik, nisam lažo. I ja sam sin Abdulmutalibu. Naravno, pripisuje se svome djedu, iako on bio sin Abdulmutalibu, to je bio običaj kod Arapa da govori. Šta želi da kaže? Ja sam Allahov poslanik. Ja sam ubijeđen u ono što mi je Allah azza ve džalla obećao, a to je da ćemo pobijeti. Ja nisam lažo. Kad sam ja vama govorio da smo mi na istini i da ćemo mi pobijediti, nisam vam ja lagao, ja sam poslanik. I zato nalazimo da određeni orientalisti kada govore, kada je Allah azza ve džalla rekao Rasulu sallallahu alejhi ve sellem, i mi ćemo te zaštititi od ljudi, znači ti dostavi poslanicu, a mi ćemo te štititi, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem imao stražu. Prije objave ove kuranskog ajeta, kada je rekao Allah azza ve džalla, mi ćemo te štititi, rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem svojim čuvarima, hajde idite. Kažu orientalisti, ovo je jedan od dokaza da je on poslanik. Jer da je bio lažov, ne bi nikada svoju stražu rekao, hajde idite. Ako je sad danas neko lažov i priča ljudima neku priču koja nema ovo što osnovi i šta da ima ovako nešto neko, hajte vi, ja se osolio na lađeš, a neće, sve više i više straže. Kaže, ovo ukazuje da je on bio poslanik istiniti. Zašto? Jer je se osolio na lađa, već je li odmah rekao, što tiče straže, idite. Resusa sad napreduje prema njima, ide, znači žele kaj, ja sam poslanik. Ono što sam ja pričao, nisam ja lažao, ja sam sin Abdulmutalibe. Isto tako kažu, kao što kaže mi Kathir, kada objašnjava koranski ajet koji govori o bitci na Hunenu, kaže, želio Resul sallallahu alejhi ve sellem da kaže svojim dušama koji ga ne znaju lično, e ja sam taj Muhammed, evo mene ovdje. Jer inače kada u bitci, kada se traže ratnici koga će koga ubiti, traži da kažemo onoga čovjeka koji će biti njemu ravan. Pa mu želi da kaže onaj koji ne zna ko je Mohamed i možda bi imao želju da me ubije, evo ja sam taj, evo. Evo mi između ove mase, ja sam taj. I nakon toga je naredio svom amidži, pošto je bio poznat po jakom glasu, da priziva pa govori o muhađiri, o ensari, o muslimani. Spominjao je te plemenite titule da bi ih pozvao, pa su se vratili oko Resula sallallahu alejhi ve sellem, ali Resul sallallahu alejhi ve sellem u ovim događajima je pokazao da je on najhrabrija osoba. Ubej ibn Halef, jedan od mušrika, bio je poznat po tome da je uznemiravao Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa je bio zarobljen u bitci na Bedru, pa je bio iskupljen. Znači njegovi su ga otkupili od muslimana i tada je onda on prijetio Resulu sallallahu alejhi ve sellem, pa mu je govorio, kaže, o Muhammede, imam konja kojeg svakodnevno hranim da bi te ubio sa njega. Pa je spomenuo to jednu mjeru u kojoj kaže da je to 6,5 kila, ali čak više 60 sa, znači velika zapremina žitarica koju onda, znači, hranim ovog konja, ubit ću ja tebe. Kaže njemu Resul sallallahu alejhi ve sellem, ako voda, ja ću tebe ubiti. Hrabra Resul sallallahu alejhi ve sellem, nije se uopšte njega bojao, kaže, ja ću tebe ubiti ako voda. Pa kada je došla bitka na Uhudu i kada je došlo isto tako do pomjeranja muslimanskih safova, zato što su strijelci sašli sa svoga mjesta, tražio je Muhammeda, govorio, kada je Muhammed?
Pa je vidio Resula sallallahu alaihi ve sellem, pa je se usmjerio prema njemu. Naravno da su drugovi Resula sallallahu alaihi ve sellem se ispriječili da bi oni zaštitili Resula sallallahu alaihi ve sellem. Kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem, kaže, pustite ga. Pa je krenuo prema Resulu sallallahu alaihi ve sellem, pa je on uzeo koplje od Harife ibn Samme, uzeo je koplje. I onda se pripremio da baci, koplje, kako opisuje u hadisu, kao kada se desi da se na određenom hajvanu nalaze iseti koji ga uznemiravaju, šta radi, on se sastrese. I onda sve zbaci sa sebe te insekte. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem je uzeo to koplje i tako je se pripremio i na taj način kao da je reagirao, tako da te sve drugove svoje koje su nalazili oko sebe, on je o sebe odgnao. Pa kada mu se približio Ubeje, bacio je koplje, pogodio ga u predjela vrata. Pa je se on naginjao na svome konju, jer je bio povređen i vraćao je se prema Kurešijama. Pa im je se obraćao, kao vidite šta mi je uradio Muhammed. Sallallahu alejhi ve sellem. Kaže mu oni, pa tvoja rana nije sada tako opasna. Nisi ti životno ugrožen. Kaže im on, ono što ja nalazim pri sebi, kada bi se našlo pri svim ljudima, to bi ih pobilo, to bi im bilo dovoljno. Pa rekao im dalje, kaže, on me ubi. Kaže, nije Muhammed mi rekao, ja ću te ubiti ako Bog da. Kaže, tako mi Allah, da je samo pljunuo na mene, on bi me ubio. I onda kad su se vraćali, bio je ranjen, kad su se vraćali prema Mekki, u mjesto Serif u blizini Mekki, on je umro. Vidite, znači, kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio hrabar. Isto tako musliman treba da bude hrabar. I zbog toga mi i ovo i govorimo. Naravno da se ovi hadisi moraju staviti na ono mjesta kako su došli i u kojim su kontekstu došli. A ne da čovjek sada miješa, pa kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio na Bedru, bio na Uhudu, kada je branio Islam i ubijao od dušmane, te da čovjek sada izađe tamo na ulicu i da ubija ljude, ne znam, ili da i radi neke druge stvari, kaže, ne, ja sam hrabar. To nije poslanička hrabrost i to nema nikakve veze sa Islamom. Hrabrost je, kao što smo rekli, u srcu. I isto tako, jedan od najvećih razloga ili povoda hrabrosti su, kao što su rekli sami učenjaci, strpljenje i lijepo mišljenje o Allahu tebareke ve taala. Hrabrost ne može doći bez strpljenja. Mora čovjek biti strpljiv, mora biti uporan. I isto tako mora imati lijepo mišljenje o svome gospodaru. A to je da je njegov životni vijek zapisan. Smrt ili eđer mu neće doći prije nego što mu je Allah azza ve džele zapisao. Također da je duboko ubijeđen u ono što je Allah obećao da je to istina i da se to obistiniti. Naravno da mora činiti povode i razloge, znači mora da to čini. Također da vjeruje u sud i dan, da će doći, da će polagati račune. Da mu je obaveza da brani svijetine Islama i ako Bog da, onda će on biti hrabar. A međutim, ako čovjek nema strpljenja, ne može biti hrabar. Ako nema lijepo mišljenja svome gospodaru, ne može biti hrabar, će biti kukavica. Uvijek ga je strah smrti, uvijek se boji da mu se približio eđer, također ne vjeruje u ono što je došlo od njegovog gospodara. I na kraju samo da spomenemo ono što su spomenuli islamski učenjaci, što je vrlo važno, se kaže da Resul sallallahu alejhi ve sellem, iako je bio najhrabrija osoba, Resul sallallahu alejhi ve sellem isto tako je bio najsamilosnija osoba. Pri Resulu sallallahu alejhi ve sellem se našla hrabrost, ali sa druge strane se našla i ta samilosnost, našla je se milost, našla je se blagost. Zašto ovo govorimo? Pa vi ćete možda vidjeti u našoj stvarnosti, ili možda kad čitate, kada najdete čovjeka da je hrabar, sa druge strane milost ili blagost, pa ako ćeš da kažeš i romantika, nije mu jača strana.
jaki, sve mora biti po PS-u, sve mora biti pod konac. Nema tu sa njim nešto puno priču, uvijek su imperativi, sjedi, ustani, nemoj da čujem. Otprilike tako se dešava. Iako zamislite da čovjeka, pogotovo ako je još i neka vojničko, neko lice, ako upravlja sa ljudima, većinom je tako. I teško će se pri njemu naći taj samilost ili blagost. Može se naći, ali se neće naći u tom obimu kao što je bilo kod Resula sallallahu alejhi ve sellem, u smislu da Resul sallallahu alejhi ve sellem je najhrabrija osoba i nađe sa druge strane Mahmud ibn Rabiju, jedna od dječaka Ensarija, kaže imao sam, ne znam da li 5, 6, 7 godina i kaže, zapamtio sam kad Resul sallallahu alejhi ve sellem uzeo voda u svoje mubarek usta i me poprskao me sa vodom. Tako se obnašao sa dječacima, jer kaže, dođe na ulicu i igra se sa njima. Jer Resul sallallahu alejhi ve sellem čini određene stvari, odnosno pomaže svojoj porodici u kući. A najhrabriji Resul sallallahu alejhi ve sellem. Tako da Resul sallallahu alejhi ve sellem pri sebi imao i samilost, imao je blagost, ali sa druge strane imao je tu hrabrost i sve se to našlo u Resulu sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa drugim pohvalnim osobinama i to je činilo tu poslaničku ličnost koja je bila po pitanju ljudi, u ljudskom domenu je bila ta savršena osoba. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da se okoristimo, možemo čuli, i to bude dokaz za nas, a ne protiv nas, a kulka bihada vestava.